Automotosportski klub AP Sport peti put organizovao je međunarodnu brdsku autotrku za šampionat CEZ-a u kojem učestvuju sportski vozači iz 14 država. Po kišovitom vremenu i raskvašenom kolovozu na stazi Dajevića Hana Rudnica, dugačkoj 4600 metara, takmičilo se 47 automobilista iz 6 država. Pobjednik trke je gost iz Prištine, Valdet Kačandoli, sa moćnim Suzukijem i ukupnim vremenom nakon dvije vožnje 5 minuta 41 sekunde i 11 stotinki. Ja sam vozio po prvi put u Pljevljima za CEZ, evropski šampionat, i jako sam zadovoljan. I onako, bila je kiša i klizav asfalt i sve te stvari, ali na kraju pobjeda je uvek najbolja ono. Kako vam se svidjela konfiguracija ove staze? Jako je dobra, nije preduga i ona ima neke trikove kao svaka staza. Interesantna je, jako je interesantna. Junak na zvaničnom treningu, a tragičar na trci, bio je član pljevaljskog kluba Nikola Asanović. U subotu je postavio novi rekord staze sa vremenom 2 minuta 22 sekunde 41 stotinka, a na trci mu je u prvoj vožnji pukao motor pa je ostao bez plasmana. Vikend od sjaja do zaborava, juče je bio, juče nas je čak i vrijeme poslužilo. Dalo nam je svima priliku da vozimo po suvoj stazi, što mi je omogućilo da postavim novi rekord staze, međutim danas kompletan dan od vremenskih uslova loše, baš jako loše vremenski uslovi, organizacije bila top sve na nivou, ali viša sila, tako da danas sam probao da pobijedim u generalnom plasmanu. Mislim da sam svakako imao velike šanse da zadržim prvo mjesto, međutim motor je otkazao i trka je završena već u prvoj vožnji. Od crnogorskih sportskih vozača najbrži je bio Kotoranin Nemanja Kašćelan, koji je u ukupnom poretku bio treći. Uspio sam na kraju da završim trku i da ostvarim dobar rezultat. Auto nije baš funkcionisao kako sam mislio. Morao sam ranije da šaltam na nižim okretajima, ali eto, uspio sam da ostvarim još jednu pobjedu na jednoj od mojih omiljenih staza gdje držim sopstveni rekord u svojoj klasi. Kao što vidite, vremenski uslovi su bila je kiša, pa suvo, pa eto, kiša. Vozili smo na kišnim gumama. Ja inače volim da vozim na kiši, tako da eto, odgovaralo mi je ovo vrijeme. Je li to veći problem kao pitanje vaše vozilo ili je to sve što se tiče naredne trke spremno za novo nadmetanje, možemo tako reći? Nije, kod mene nema tih problema, uvijek imam rezervno sve što se kaže. Za 7 dana bih mogao drugi auto da napravim, tako da nije nikakav problem, već sljedeće trke ćemo biti full spremni. Kotorani su i na pljevaljskoj trci bili najbolja ekipa ispred takmičara kluba Podi i domaćeg AP Sporta. Veliki doprinos uspjehu kotorskog sastava dao je Milan Jakšić trijumfom u klasi Hondi do 2000 kubika. I juče i danas smo imali promjenljivo vrijeme, danas je bilo cijeli dan kiša, juče smo uspjeli da odvozimo nešto po suvome. U svojoj klasi sam prvi i ostaje žal za tom generalkom popularnom gdje me Nemanja Kašćelan sustigao za nešto manje od pola sekunde. Što se tiče moje klase, konkurencija se dosta prorijedila, što mi je jako žao jer je izgleda kraj sezone. Juče smo vozili i danas samo ja i Stanišić i eto, nadamo se da u nastavku šampionata će nas biti malo više. Pobjednici po klasama za prvenstvo Crne Gore bili su još Eldin Senadović, Vladimir Jovanović, Dragan Mudreša, Zlatko Sindik, Alen Piranić, Mile Malović, Željko Radonjić, Marko Pejović, Radivoje Janjušević i Filip Petković. Loši vremenski uslovi poremetili su planove organizatora, ali sve je ipak proteklo bez incidenata. Ovoliki trud, ovoliko ulaganje, da bi jedno taj kiša nam pokvarila ovaj neki spektakl. U stvari mi smo dali sve od sebe. Pripremili smo stazu, pripremili smo, vidite i sami parking, ali možemo da utičemo na stazu, ali na vrijeme ima ako drugi utiče. Svakako, proteklo je u najboljem redu, vjerujte,
taj broj takmičara koji se prijavio, tih nekih 47, imalo je najava preko 80 takmičara da bude iz svih zemalja koje pripadaju centralnoj evropskoj zoni. Ljudi su se izvinuli pre samo u trku, pre sami početak, nisu mogli da dođu, nisu bili spremni svi za ovakve uslove, pratili su i oni kao i mi vremensku prognozu, vidjeli su šta ih čeka ovde i možda i pametnije, mnogo pametnije odustati nego dovoditi sebe u rizik neki ovde. Ja mogu samo da se zahvalim ovima koji su, da kažem tako uslovno, najveći krivci za to. Najveći krivci su za to koji nas kupljaju ovde, to su sami takmičari. Jer smo mi svi se ovde okupili zbog njih, njima svakako hvala. I žao mi je što su ovakvi uslovi bili. Nadamo se da će biti sljedeći put bolje. Naredna četvrta trka prvenstva Auto i karting saveza Crne Gore na brdskim stazama biće održana 25. septembra u Šavniku.